Poštovani sugrađani, slušalci radije, gledalci televizije, Partija demokratskog progresa na ovogodišnje opšte izbore u okviru Saveza za promjene sa svojim koalicijnim partnerima izlazi zajednički za pojedinačne kandidate za funkcije predsjednika Republike i člana predsjedništva Bosne i Hercegovine iz Republike Srpske. Kao što znate, to su Vukota Govedarica i Mladen Ivanić. Za nivo Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, PDP izlazi samostalno i nosilac liste izborne jedinice 1 je predsjednik partije Branislav Borenović. Za Narodnu skupštinu Republike Srpske u izbornoj jedinici 1 koju čine opštine Prijedor, Novi Grad, Kostajnica, Dubica, Oštra, Luka i Krupa na Uni, izlazimo također samostalno sa punom listom od 12 kandidata, a Kozarska Dubica na toj listi ima 3 kandidata. Jedan od kandidata je gospođa Ljubica Banjac, ljekar, specijalista fizikalne medicine i rehabilitacije, nalazi se na rednom broju 6. Drugi kandidat je gospodin Pero Karan, diplomirani ekonomista, bivši direktor lokalne agencije za razvoj i odbornik u Skupštini opštine na rednom broju 7. Nosilac liste na rednom broju 1 sam ja. Mnogo je političkih subjekata na ovogodišnjim opštim izborima. Ono što nas izdvaja od ostalih je naš program obnove koji smo usvojili tačno prije godinu dana. Po tom programu koji je realan, ostvariv i konkretan, mi ćemo uvesti najniže poreze u privredi u Evropi i time napraviti ekonomski bum, obezbijediti više posla i veće zarade svim zaposlenim u Republici Srpskoj. Učinit ćemo da iz budžeta svaki čovjek može imati samo jedno primanje. Dakle, ne može biti i član upravnog odbora, i poslanik, i direktor letalja distribucije, i direktor doma zdravlja, i načelnik opštine i tako dalje, i primati po tom osnovu više ličnih primanja. Javno ćemo prikazati svako plaćanje, svako trošenje narodnog novca iz budžeta veće od 1000 konvertibilnih maraka. Uvešćemo i donijeti takve zakone koji će biti jednaki za sve i biti jednaki u smislu poreskih propisa za sve. Dakle, neće se moći desiti da nekom bude zatvoren kafić zbog jedne marke, a da se nekom otpisuju dugovi milijonski za neplaćene poreske obaveze. Obezbijedit ćemo da niko nekažnjeno ne može ubijati djecu i pritome prikrivati te zločine. Ograničit ćemo zaduživanje na 18% budžetskih prihoda i našoj djeci ostaviti nešto više od samih dugova. Obezbijedit ćemo da posao imaju sposobni, a ne podobni, da javna preduzeća budu nosilac razvoja i ukupnog ekonomskog prosperiteta Republike Srpske. Obezbijedit ćemo 2000 konvertibilnih maraka za svako novorođeno dijete, a za majke s troje djece pola prosječne plate mjesečno do punoljetstva djeteta, za majke s četvoro djece punu prosječnu platu, dakle 840 konvertibilnih maraka mjesečno. Obezbijedit ćemo i napredno obrazovanje, posebno u IT sektoru, donijeti zakon o ispitivanju porijekla imovine i vrlo brzo obezbijediti da prosječne plate budu na nivou 1000 konvertibilnih maraka, a penzije na nivou 500 konvertibilnih maraka, kako bi se obezbijedilo da ljudi pristojno i dostojanstveno žive. Poštovani sugrađani, za samo 10 dana mi ćemo okrenuti novu stranicu istorije Republike Srpske, jer više od 12 godina stanje u Republici Srpskoj je sve gore, a iz dana u dan se živi sve lošije. Samo su nesigurnost i neizvjesnost sve veći, a rezultat toga je da nas je iz dana u dan sve manje i da nam prijeti demografska katastrofa. Ko je kriv za to, zna se. Tvrdim da su izbori 7. oktobra ove godine sudbinski i oni će značiti ili naš opstanak ili naš nestanak sa ovih prostora. Zbog toga pozivam sve građane Kozarske Dubice da 7. oktobra izađu na izbore, da glasaju za Mladena Ivanića, za Vukotu Govedaricu i za kandidate Partije demokratskog progresa na listama za Parlament BiH i Narodnu skupštinu Republike Srpske. Pritom, obratite pažnju da je glasanje za male i novoformirane stranke samo uzaludno bacanje glasova. Ovaj narod zaslužuje da konačno živi kao sav normalan svijet, a ovom narodu treba posao, dostojanstvo i pravda. Mi smo sigurni da to možemo obezbijediti.